mogli su ga ubiti. Mm-hmm. Ako je operirao ove druge, onda i sa kundakom su ga tukli. Čovjek koji je brinuo o svakom pojedincu. Svi su ga trebali. Bez reći me odvede u sobu da su bili meni nepoznati ljudi. Aha, to ti je povelio? To je ono što su oni tebi da, to dali? Da, ono što su meni dali. Da. To je baš kao to priznanje. Tako je. Uh-huh. U stvari, ovo ti je to priznanje. Da vidim. Pravednik narodima je počasna titula koje dodjeljuje na komisija unutar muzeja Yad Vashem. Da biste dobili počasni naslov, naravno morate biti osoba nežidovskog porijekla, morate sudjelovati u spašavanju Židova na različite načine, od toga da ste ih sakrivali u vlastitoj kući ili ste im omogućili dobivanje legitimacije. Pri tom vaš život morao je biti u smrtnoj opasnosti. I naravno, toga niste smjeli imati nikakve financijske koriste. Nisu oni mene samo spasavali, oni su spasavali sve one koje je trebalo. Kad je moja sestra po mami odlučila istražiti prošlost svoga djeda, ja sam je odlučila pratiti kamerom. Prvenstveno zbog toga da je budem podrška, ali kako smo ulazili dublje u tu tematiku, shvatila sam da ovo svjedočanstvo koje smo snimili prevazilazi osobnu razinu i potrebno je svima nama kako se prošlost ne bi zaboravila i kako bi iz nje mogli učiti. Odnosno, kako kaže glavni protagonist našeg filma, Božidar Ehrenfrein, neke stvari ne treba sakriti.